Sutra ujutru i prije podne oblačno u većem dijelu zemlje, na planinama vedro uz slab mraz. U nižim predjelima, po kotlinama i riječnim dolinama mjestimično sa maglom ili niskim oblacima, koji se mogu duže zadržati. Tokom dana i uveče djelimično raslojavanje oblaka, ponegdje i uz sunčane intervale. Današnja temperatura kretala se od 9 do 15, a sutra nas očekuje od 9 do 14 stepeni Celzijusa. U ponedeljak postepena promjena vremena, uz priticanje svježijeg vazduha. Ujutru i prijepodne uz malu do umjerenu oblačnost, a u nižim predjelima, kotlinama i riječnim dolinama mjestimično sa maglom ili niskom oblačnosti. Tokom dana na oblačenje sa sjeverozapada, najviša dnevna temperatura vazduha od 10 do 15. U utorak ujutru i prijepodne oblačno u većini predjela, a u nižim predjelima, kotlinama i riječnim dolinama mjestimično sa maglom ili niskim oblacima. Tokom dana u sjevernim predjelima djelimično raslojavanje oblaka uz sunčane intervale, a u ostalim pretežno oblačno, najviša dnevna temperatura vazduha od 8 do 13 stepeni Celzijusa. U srijedu ujutru promjenljivo do pretežno oblačno, tokom dana u sjeverozapadnim predjelima djelimično raslojavanje oblaka uz sunčane intervale, a u ostalim i dalje pretežno oblačno uz nisku oblačnost, najviša dnevna temperatura vazduha od 8 do 14 stepeni Celzijusa.